Lopta prema Mujčinu. Odlučio se za udarac. Šansa je to i 1-0. 1-0. Na tribinama je, kao što vidite, i predsjednik Hrvatske Franjo Tuđman. Neopreznost odbrane Partizana. Neodlučna intervencija i Kroacija vodi sa 1-0. U svečanoj loži predsjednik Hrvatske dr. Franjo Tuđman. Evo te situacije, još jedan puta, pogledajte, strelac je Silvio Marić. Silvio Marić, lopta je iznenada došla do njega. Pogrešila je odbrana Partizana. Novi napad domaćih. Dobar centar šut. Prilika za Krznara. Povratna lopta prema Mujčinu. Šansa i 2-0. Strelac je Cvitanović. Dobar centar šut. Ponovo niko od igrača Partizana nije skakao. I visokom Igoru Cvitanoviću nije bilo teško da postigne gol. Konfuzija u redovima Partizana. Pogledajmo. Mujčin. I tamo je potpuno sam bio Igor Cvitanović. Visoki špic igrač Kroacije, hrvatski reprezentativac koji je već 3 godine golgeter hrvatskog prvenstva i njemu zaista nije bilo teško da pošalje loptu u mrežu Ivice Kralja. Pogledajmo potpuno sam. Vukičević, zatim Obradović, Marić. Lopta prema Viduki, snažni centar for, inače reprezentativac Australije, udarac i 3-0. Marko Viduka i 3-0 za Kroaciju. Ponovo odbrana Partizana nije uspjela da zaustavi ovaj napad. Pogledajte duel sa Taševskim. Udara Tiskosa i ponovo je savladan Ivica Kralj. Vidjet ćemo taj gol iz drugog ugla. Precizno i 3-0. Glavni strelci Kroacije, a to su Viduka i Cvitanović. Tomić. Dobar centar šut, tamo je neko dobro skočio, međutim. Načinjen je faul u 16-tercu Kroacije i sudija Žil Vejsjer pokazuje na belu tačku. 11-terac za Partizan. Pogledajmo, Tomić. Tamo je skočio jedan igrač Partizana. Da vidimo ponovo da li je to neko igrao rukom ili je bilo guranja. Očigledno je procjena sudija da jedan igrač Partizana gurnu sa leđa i to je sada 11-terac za Partizan.
Odgovornost preuzima najiskusniji Dejan Vukičević. 37. minut. Vukičević. I da li će taj udarac biti ponovljen, a neko dobiti žuti karton? Ponovit će ovaj udarac Dejan Vukičević. Vukičević! I ništa! Ništa, ništa, ništa! Mujčin. Prati ga Tomić. Ponovo je u naletu bio Marić. Čini mi se da je bio ofsajd. Šansa. I gol. 4-0. Ponovo Silvio Marić. Da vidimo tu situaciju, čini mi se da je Marić prvo bio u ofsajdu, da je posle toga i načinio faul u 16-ercu, pogledajte. Vladimir Petrović, prilika i gol. 5-0. Igor Cvitanović. Najefikasniji igrač Kroacije. Postigo je zaista neodbranjiv pogodak. Pogledajte. Cvitanović. Sam gornji ugao. Kralj tu nije mogao ništa da uradi. Ali ponovo je opasni Igor Cvitanović bio potpuno sam u 16-ercu Partizana. Igor